A udruženje Italijana grada Banja Luka organizuje koncert Omladinskog simfonijskog orkestra Ligeia iz regije Ligurija. Naši gosti ovoga jutra su gospodin Radenko Đurica, načelnik Odjeljenja za društvene djelatnosti grada Banja Luka, zatim gospodin Stefano Sivieri, direktor orkestra i prevodilac Željko Agostini. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Evo, možda za početak da nam gospodin Sivieri kaže o kakvom orkestru je riječ? Si vorrebbero sapere di quale orchestra, l'organizzazione dell'orchestra vostro. Beh, innanzitutto buongiorno, grazie di questa opportunità che ci date. Prije svega dobro jutro i zahvaljujemo se na mogućnosti. Non posso non ringraziare il comune di Banja Luka e tutte le autorità di questa accoglienza veramente strepitosa che abbiamo avuto. Želio bih da se zahvalim prije svega gradu Banja Luci, Ministarstvu prosvjete i kulture i svima koji su nam omogućili ovo putovanje i posjetu ovom predivnom gradu. La nostra orchestra è un'orchestra di giovani dai 6 ai 20 anni. Naš orkestar je omladinski orkestar čiji su članovi od 6 do 20 godina. Raccoglie tutti i musicisti appassionati delle scuole di musica del Ponente Ligure. Ujedinjuje sve ostrašćene za muzikom iz regije Ligurija. In Liguria noi abbiamo una grossa tradizione musicale che risale all'epoca mitologica addirittura, perché il nome deriva appunto da una musa canterina che sembra sia vissuta anche in Liguria. Regija Liguria ima višegodišnju, viševjekovnu tradiciju muzičku i samo ime Ligeia potiče iz grčke mitologije. Ligeia je bila jedna od muza, nazivali su je najmuzikalnijom muzom i narod iz ove regije se poistovjećuje sa tom muzikalnošću. Tanto è vero che Ligeia sembra abbia dato il nome al popolo Ligure e la radice è la stessa. Upravo korijen naziva naroda iz regije Ligurija, Liguri, potiče od drevne grčke muze. Noi appunto raccogliamo questi ragazzi che vengono dalle scuole di musica di tutto il ponente Ligure. Abbiamo un'organizzazione molto semplice, siamo una cinquantina di musicisti, ma siamo anche 50 papà, 50 mamme, 50 nonne che seguono questi ragazzi e coltivano la loro passione per la musica. Orkestar se, pored djece koje učestvuju i sviraju u orkestru, radi se o veoma intimnom orkestru u kojem učestvuju i roditelji i djedovi i bake, tako da je sve svedeno na jedan porodični nivo. Il nostro è un progetto, prima di tutto, un progetto educativo, prima ancora di un progetto musicale. Prije svega i prije muzičkog projekta mi to shvatamo ovaj naš orkestar i kao edukativni projekat, jer omogućava mladima da tokom putovanja kroz razne države da se edukuju, da upoznaju djecu njihovog uzrasta. E, vogliamo dare ai nostri ragazzi un'opportunità di crescere in un ambiente colto, in un ambiente migliore di quelli che si propongono oggi con la nostra società. I želimo za djecu iz našeg orkestra da žive u jednom ljepšem svijetu i da uživaju u muzici i upoznavanju sa ostalim osobama. Sigurna sam da će upravo iz tog razloga i uživati svi oni koji dođu na ovaj koncert, a moramo priznati da su građani Banja Luke zaista raspoloženi da čuju i vide nešto novo. Evo, gospodin Đurica, koliko grad Banja Luka ima sluha za podršku ansamblima koji žele da se predstave u našem gradu i u Republici Srpskoj? Pre svega želim da se zahvalim divnim riječima što je naš dragi gost iskazao za grad Banja Luku. I on je rekao kako to sve može da izgleda fino kad se organizuje jedna cijela pokrajina, jedna porodica i svi oni u porodici, znači i mlado, i roditelji, i bake, i djedovi. I to čini jednog bogatstva, jednog, da kažem, jedne regije. I to treba da nam bude primjer jedne fine organizacije, pomoći našoj djeci koja se bavi da li sportom, da li muzikom, bilo kojem oblasti kulture. I želim da izrazim svoje zadovoljstvo. Ja sam kolegica Dijana Grbić i ja iz Odjeljenja za društvene djelatnosti, zajedno sa gradonačelnikom Slobodanom Gavranovićem. Mi ćemo domaćini ovim našim divnim ljudima, našim gostima iz Italije. I mi ćemo danas zajedno sa kolegicom koja vodi udruženje Italijana u Banja Luci, Radmilom Marčić,
i želim da kažem samo par rečenica o Udruženju Italijana također. Oni su osnovani još od 2004. godine, imaju oko 125 članova, imaju negdje oko 25 porodica koje su svi krajeva i svi pokrajine Italije i oni su zajedno sa nama, znači domaćini ovim divnim ljudima. Ono što želim da posebno apostrofiram je sljedeće, da će se danas predstaviti naša djeca muzičke škole Vlada Milošević u Banskom dvoru, da će danas naši gosti biti kod gradonačelnika Gavranovića, da ćemo obići neke kulturna mjesta grada Banja Luke, Manastir Krupu pre svega, da ćemo gosti na divnom ručku kanjonu u restoranu Kanjon i da ćemo sutra navečer uživati u njihovoj muzici koju će nam predstaviti gradu Banja Luci. Dobro, opet ste mi ostali dužni i ovaj odgovor koliko grad Banja Luka ima sluha za ansamble koji žele da nam dođu. Naravno, mi smo otvoren grad što se tiče toga i ja kao načelnik odjeljenja društvene djelatnosti zaista ću učiniti sve da se više da pažnje kulturi i da gostuju svi oni koji žele u gradu Banja Luci. Ove godine smo otvorili i čak neke više dodatne scene, kulturne scene na Kastelu, u Staklencu, tako da smo znači još oživjeli i obogatili kulturnu scenu grada Banja Luke i ja se nadam da će u narednih godina biti veća ulaganja u kulturu. Sigurno, evo ja ću iskoristiti priliku i reći, s obzirom na to da se RTRS odskora gleda i na satelitu, može ovo biti poziv upravo takvim ansamblima da nam dođu, da budu gosti Republike Srpske i Banja Luke. A evo, gospodine Sivjerija, ću još pitati za repertoar. Dakle, šta će imati priliku da vide Banja Lučani sutra na večer? Repertoar di Romani Sera contiene... Sì, repertoar di Romani Sera è una sintesi del nostro repertorio complessivo. Abbiamo tre brani di musica classica, Bach e Vivaldi. Da, repertoar se sastoji iz njihovih sinteza njihovih uobičajenih nivoa muzičkih. Prvi nivo je nivo klasične muzike. Poi abbiamo dei brani di musica da film di Piovani e di Morricone. Drugi nivo è nivo filmske muzike Piovania, Morriconea. E poi abbiamo dei brani composti appositamente per la nostra orchestra. I treći nivo je repertoar autentične muzike koja je pisana upravo za ovaj omladinski orkestar. Perché i nostri maestri preparatori sono 8 musicisti molto abili e molto famosi e quindi abbiamo anche nella musica tutta nostra. Jer upravo 8 njihovih učitelja koji su također profesionalni autori omogućuju im da sviraju njihovu originalnu muziku, autentičnu. Sigurni smo da će biti sjajno. Eto, dakle, poziv svima da dođu sutra naveče u Banski dvor od 20 časova. Meni ostaje još da vam se zahvalim na ovom gostovanju i naravno poželim dobru saradnju i u nastavku, odnosno i u budućnosti. Naravno, tako će i ostati. Oni su i prošle godine bili. Imamo poziv naredne godine da imamo kod njih u Italiju i to ćemo stvariti. Sjajno. Mi ćemo vas pratiti, pričat ćemo o tome. Hvala još jednom što ste bili gosti u Trnjeg programu. Hvala vama. Hvala vama. Grazie. Speriamo di essere adeguati all'accoglienza che abbiamo ricevuto. Nadaju se da će biti na visini dobrodošlice koju su dobili ovdje u Banja Luci. I još jednom prilikom iskorišavaju priliku da se zahvale svima. I mi se zahvaljujemo vama. Grazie.